Zahvaljujem se, Marija. Evo, nadam se da se niste puno umorili. Sigurno, slušati nije nimalo lagan posao. Poglavito slušati srcem, kako često imamo poteškoća sa slušanjem. Netko može pomisliti da slušati šta je to. Nek neko govori, pa ću ja čuti. Ali zaista slušati srcem, slušati životom svojim, je jedan jako, jako težak posao. Treba puno, puno ljubavi, puno strpljenja da bi nekoga čuli. Događa se i meni kao svećeniku da čujem nekoga da mi nešto govori, ali misli lutaju. Ili će se događa kada ti netko nešto govori, a ti već pripremaš odgovor. Ti si već spreman dati nešto još. Pa ne znam, dođe ti neki susjed na kavu i govori o svojim problemima, a ti vratiš, meni još i gore, i onda dalje, dalje, dalje. To nije slušanje. Te kave, ti razgovori nisu dijalog, nego je međusobno izbacivanje onoga što me tišti, što me muči. Može slušati samo duša koja želi čuti. Pa evo, hvala ti, Gospodine, prije svega što možemo slušati, ali ima li ljepše stvari kada možemo slušati njegovu riječ, koja je prije svega riječ ljubavi. I riječ je tijelom postala i nastanila se među nama, kaže apostol Ivan. Bogu nije bilo dovoljno da bude misao. Bogu nije bilo dovoljno da bude riječ. Bog je želio biti blizak nama, blizak toliko blizu da ga možemo dirati, da ga možemo primati, da ga možemo grliti, da ga možemo dijeliti. Naša vjera nije nimalo vjera duhovna, ona je duhovna i tjelesna. Vidjeli smo na poseban način sad za vrijeme korone, kada nismo mogli ići na svetu misu, kada nismo mogli druge grliti, rukovati se s njima, poljubiti, kako je to bilo teško. Kako je bilo teško. Evo, to nam je dokaz da mi, kršćani, ne možemo to riješiti samo mišlju. Da nije dovoljno misliti, da nije dovoljno u duhu. Mi zaista kao tjelesna i duhovna bića trebamo duhovno i tjelesno iskustvo. I to naš Bog zna. I to naš Bog čini. Ja bih vam večeras htio govoriti o velikoj Božoj ljubavi, koja je sve učinila sa promisli i s ljubavlju. Svaka stvar koju Bog je učinio i koju Bog čini, čini s ljubavlju. Imam li ja pouzdanje djeteta koji se pouzda svoju majku i svoga oca? Imam li ja pouzdanje primiti od Boga sve što mi dođe? Ne samo ono što ja razumijem. Ne samo ono što se meni sviđa. Ne samo ono što ja volim. Imam li sposobnost, povjerenje, otvorenost pustiti Boga da uđe i dođe? Najljepša slika svih slika je naravno kada anđeo Gospodnji došao je djevici. Mi to često prikazujemo slikama. Nisam siguran da je bio anđeo fizički. Možda je bio samo glas. Možda je bilo samo svjetlo. Možda je bio samo unutarnji glas koji je govorio apsolutno nerazumljive stvari. Da ćeš postati majkom, ajde, to bi možda jedna djevojčica od 14-15 godina mogla ishvatiti. Ali da ćeš postati majkom Božijom i da ćeš začeti po Duhu Svetomu, pa kako to?
ali djevica je povjerovala. I zato što je povjerovala, postala je majkom. Svaki put, brate i sestra, kada povjeruješ Bogu, možeš postati majka. Ti nešto novoga rađaš. Jer Bog preko tebe i s tobom čini nešto novo. Svaki put kada ne vjeruješ, onda si kao Zaharija. Nema šta reći. Tišina. Zbog toga, ako iz mene progovara nevjera, ja ovome svijetu, ja svojoj djeci, ja svojoj župnoj zajednici, ja svojim ljubljenima oko sebe, nemam što reći. Naravno da ja govorim. Ja govorim o ovom, o onom, puno toga, bla, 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 ali nema tu. Tu nema suštine. Mi često se bojimo tišine. Palimo radio, televiziju, gori sve na sve strane. Nek nešto pleše, nek se nešto čuje. Ali Bog govori ponajviše u srcu koje zna slušati, koje zna biti u tišini. Bog je želio da njegov sin se utjelovi. Znamo i zašto. Znamo odakle počinje ta želja Božja. S jednim razlogom, njegovo ime kaže Jošua, Isus, Bog koji spašava. On nas je želio spasiti. On nas je želio spasiti svojim tijelom. On je želio spasiti i naše tijelo. On je želio spasiti cijeli naš život. Sve. Zato će Isus u jednom trenutku reći, kad su mu javili, gle, tvoja majka je došla ovdje i tvoja rodbina, on će onako javno reći, tko je moja majka? Tko su moji braća, tko su moji sestre? Oni koji slušaju i vrše riječ. Evo, brate, evo, sestro. Evo tebi mogućnosti da postaneš majka i da postaneš brat našeg gospodina. Tako da otvoriš svoje srce i pustiš ga da ga on napuni. I onda pokušaš učiniti ono što gospodin tebe traži. Zvuči teško, pa i ne mora biti. Zvuči nemoguće, nimalo. Kada su mogli mnogi prije nas i mnogi danas oko nas, na kraju krajeva, evo slušamo ovih dana svjedočanstva konkretnih ljudi koji nisu se rodili sveti, koji nije da nemaju problema i tekakvih problema, ali opet. I u problemima znali su dignuti glavu gore. I u problemima znali su učiniti ono što liturgija od nas traži, a to je gore srca. Brate, ako uvijek gledamo u pod, ako uvijek gledamo probleme, a uvijek gledamo ono što nije, a kako mogu očekivati da vidim nešto više? Zato gospodin kaže, gledaj, gledaj, sve novo činim. Sve novo činim za tebe, u tebi i po tebi. No, imamo jedan problem s kojim bi se htio suočiti. Pokušat ću još jedan put s mikrofonom, ako ide, ako ne, vratit ću se. Kad ja čujem riječ Bog, kad mi neko govori o Bogu, automatski u mojoj glavi, automatski u mome srcu, krenu neki osjećaj. Nisam još odlučio, nisam još stvari posložio, ali kad mi neko kaže Bog, odmah krene nešto. Reći ću vam. Ako je neko među vama navijač Hajduka i čuje ime Hajduk, odmah će biti oh. Ako je neko među vama navijač Dinama i čuje Hajduk, odmah će biti Čim čuješ riječ, čim ti neko govori o,
tvoje srce, tvoje tijelo reagira. Reagira na to. Pustimo Hajduk i Dinamo. Bog. Kada neko čuje ime Božje, kada neko čuje riječ Bog, crkva, sveci i tako dalje, odmah imamo određenu reakciju. Odakle to? Iz naše povijesti, iz naših iskustva, iz naših hrana, iz naših prethodnih mišljenja o tome. I naravno je da svatko od nas, ja mu reći da smo mi vjernici, donekle, koliko možemo, borimo se, grešnici veliki, ali pokušavamo držati se blizu našem Gospodinu, pokušavamo vjerovati zaista. Evo, pokušavamo reći ono, pokušavamo biti braća i sestre. A to znači oni koji slušaju i vrše riječ. Pokušavamo. Svatko od nas riječi Božoj prislanja jedno vlastito iskustvo. Ja ću vam reći jedno svoje. Kako smo sa zvukom, znači čujete? Ako ne, vratit ću se na mjesto. Čujete me? Čujete me? Može. Kad sam bio mali, na vjeronauku, časna je crtala trokut i u njemu oko. Ispod toga je napisala Bog te vidi. Objašnjavala je da Božje oko sve vidi. To je bilo za sad dosta dobro i za sad dosta lijepo. Međutim, ja, kaže moja mater, od svoje druge godine ja sam bio čovjek i što sam ja htio, tako je bilo. Mogu se me tući, prijetiti, ucjenjivati, potkupljivati i tako dalje, ništa. Zaključak, mama je meni rekla da sam ja zločest. Božje oko sve vidi, ja sam zločest, to mi je mama rekla. Ja sam se toga oka Božjega počeo bojati. Mene je bilo strah. Meni je bilo neugodno. Ja sam znao da Bog vidi, ja sam znao da je Bog tu, ja sam znao da sam ja zločest. Zaključak, osjećao sam Boga kao suca, ili osjećao sam Boga kao nekog policajca koji bi me trebao kazniti na kraju krajeva, jer sam kriv. Razumiješ da takvo iskustvo Gospodina ne može voditi u jednom lijepom odnosu. Sjećam se kasnije, kad su bili ispovjedi u župi, kad nas je bilo, ne znam, 100-tinjak, 200-tinjak, ja sam uvijek bio zadnji. Zadnji. Ajme, meni, kako ću ja to, joj. Pa ako me svećenik zna, joj. Pa šta će misliti o meni, joj. Meni ispovjed svaki put je bila grč. Meni ispovjed svaki put je bila problem. Zahvaljujući mom iskustvu, zahvaljujući mojim mislima. E sad, reći vam što ljudi misle obično. A kasnije kad sam išao u srednju školu, učio sam u nekim grčkim bogovima koji su na Olimpu igrali ping pong i onda bi svako malo bacili pogled dolje među ljude. Šta ima? Pa koji grom. Jeli? U jednom trenutku svoje bolesne glavi ja sam počeo razmišljati o Bogu kao nekom bradonji koji igra neke svoje stvari gore. Negdje gore, tamo na nebu, rekli su. Jeli? I jednostavno osjećao sam tu veliku daljinu. Riječ je tijelom postala, a ja osjećam daljinu. Bog je došao da pronađe bolesne, potrebite, siromahe, oni koji ne mogu sami sebi pomoći, a ja ga osjećam opasnošću. Razumijete da u mojoj bolesnoj glavi rodio se jedan i bolestan odnos s Gospodinom, koji je utjecao na moju molitvu, koji je utjecao na moju ispovjed, na moju Euharistiju. Što ti hoću reći? 100 ljudi, 100 čudi. 300 ljudi, 300 čudi. Matematika. Svatko od nas nosi neko svoje iskustvo i neki svoj pogled. Svatko od nas. I zato danas imamo one koji smatraju da Bog je sudac. Drugi kažu da je Bog policajac. Treći kažu da je Bog bradonja i stari i starac koji tamo stoji ho, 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 kako ste mi? Neki kažu da je Bog energija. Neki kažu da je Bog svašta.
Sve to dolazi iz naših bolesnih glava. I znate koja je tragedija najveća? Boga u kojega vjeruješ. Boga kako ga zamišljaš, tome se Bogu i klanjaš. Ako ga ja zamišljam kao suca, ja se molim i klanjam takvom Bogu. Ako sam ja taj koji sam uvijek kriv, a on je uvijek strog, nema druge nego pokušati ga potkupiti. Pokušati ga nekako udobrovoljiti. Evo Bože, izmolit ću krunicu, jer sad bolje. Evo Bože, platit ću misu. Evo Bože, na hodočašću ću ići. Razumijete, dolazimo jako brzo u ono iskustvo, ja tebi, ti meni. Šta je to? Trgovina. Čista trgovina. I ajde, siguran sam da svi vi ovdje prisutni prije ili poslije, nekada li, ste pokušali s Bogom trgovati. Ja sjećam na posebno način kako sam bio jako, jako duhovan i puno sam molio kad sam išao loše u školi, a išao sam loše u školi često, i kad je mama trebala informacije, ja sam molio Boga da slomi nogu dok ide do škole. Molim te Bože, spasi me. Razumiješ da ako u srcu svome nosiš krivu sliku Boga, takvom se Bogu klanjaš, takvom Bogu vjeruješ. Znate što vam moram reći? Koja žalost. Ali to nije Bog. To nije naš Bog. To nije Bog Isusa Krista. Nigdje Isus ne kaže o Bogu da je bradonja, da je sudac, da je policajac, energija ili bilo što drugo. Nigdje. Na kraju krajeva, Isusovo poslanje je objaviti nam pravu sliku Boga. Kad smo kod slika, znate da Židovi ne smiju prikazivati ništa svetoga, Boga pogotovo, iz dva razloga. Sviđa mi se drugi. Prvi, zato što stvorenjem ne možeš prikazivati stvoritelja. To je logično. Ne možeš neko stvorenje prikazati stvoritelja, nema šanse. Židovi su živjeli među narodima koji su prikazivali slike, imali su mnogo bogova i tako dalje. Bili su velikim napastima. Znate da u pustinji Aron u jednom trenutku, zato što su bili dosadni, rekao, am labridi tele, ajmo. I svi se klanjali. Znate koji je drugi razlog? Drugi razlog je taj da je Bog već napravio sebi sliku. Nema potrebe raditi još jednu. A koja je to slika? Znate ono priču? Bog reče i bi. Reče da bude nebo, da bude zemlja, da bude more, da bude zvijezde i sve bi dobro. Svaka učina bi dobra. A kad je napravio čovjeka, kad je napravio ženu, kaže, bila je veoma dobra. Jer učinio sebi na sliku. Ti si slika Božja. U tebi Gospodin utisnuo je sebe. Kako onda nekad možeš reći, joj, ja sam ružan, ja sam glup, moj život nema smisla. Kako možeš? Kako možeš? A Gospodin u tebe je stavio sebe. Na kraju krajeva u punini. Kaže ti Pavao da kad nas je stvarao Bog, da nas je gledao je svoga sina pa je nas stvarao. A kad smo napravili ono što smo napravili, Adam i Eva, rekao sam jutros, svaki muškarac i svaka žena, znate što Bog čini nakon što smo ljudi mi sagriješili? Znate što Bog čini? Toga časa, istoga časa, On obećaje spasitelja. Kada si napravio grijeh, to ne vrijedi samo za Adama i Evu, pokojim duši. To vrijedi za tebe i za mene. Kada napraviš grijeh, kada napraviš nešto što ne valja, kada napraviš ono najgore što ne valja u Božjim očima, kada napraviš zlo, kada izdaš prijatelja, brata, ženu, sina, dijete, domovinu, Boga svoga, kad to učiniš, što Bog čini? Istoga časa obećava i kaže, ali doći će žena i rodit će sina i to dijete zmiji će stisnuti glavu. Kada si najgori, kada si najdalji, tvoj Bog se tebi daje. Tvoj Bog se tebi obećaje. To je otajstvo Euharistije koje slavimo. Želite vidjeti Boga?
Eno ga. Evo ga. Ako želiš vidjeti Boga, Bog, zaista, evo ga, daje se u svetoj Euharistiji, u tom lomljenju kruha. Volim jako apostola Ivana. Ivan, ako mi ne vjerujete, vi samo ovo pratite, pišite, snimajte i gledajte kasnije doma. U 13. poglavlju svoga evanđelja, Ivan nam govori o Euharistiji. I gled čudnog čovjeka. Znate da Ivan je prikazan kao orao. Znači, jako gleda iz visine i gleda na jedan drugačiji način nego drugi. Šta radi Ivan? Ivan govori o dva događaja. Govori o tom da navješćuje da će ga netko izdati. Govori o izdaji. I znamo da u tom trenutku Juda pita, ali ne samo Juda, nego svi pitaju, jesi li možda ja, gospodine? Jesi li možda ja, gospodine? Jesi li možda ja, gospodine? Možda bi ja mogao isto pitati tako, jesam li ja možda, gospodine? Kad je Euharistija, gospodin govori o izdaji. I iako zna da će ga Juda izdati, iako zna da Petar koji se busa u prsa i govori, e, gospodine, ja ću poginuti za te, muškarčina. Iako to čini, iako zna kako će Petar kukuriku, je li tako? Jeli, presreći se jedne žene, iako zna, on se njima ipak daje. On ipak s njima razlama kruh. I druga gesta je gesta pranja nogu. Trebate znati, u Židova hodali su bosi. Noge su bile katastrofa. Ok, kad bi nešto ušao u kuću, trebalo bi noge oprati. To bi činilo ili dijete, ili žena, ili sluga, sluškinja, ali nikad gospodar. Nikad. Ne. Isus klekne pred njihove noge i počne njima prati. Naravno da Petar, ko će drugi nego Petar? Bah, gospodine, ne daj Bože. Ne možeš ti to. Kažemo, Isus, ako ti ja ne operem noge, ti sa mnom nemaš nikakvog doticaja. A onda će Petar, molim te, tuširaj me. Želim biti tvoj. Izdaja i služenje. A gdje su one riječi, uzmite, jedite svi? A gdje je razlamljenje kruha? A gdje su kaleži? To u Ivana nema. Ivan o tomu ne govori ništa. A on je bio tu. A on je bio onaj dripac koji je naslonio glavu na njegove grudi i s njim razgovarao. Kako se mogao zaboraviti tako nešto? Za Ivana, Euharistija je kada ti, čovječe, kalkuliraš, obećaješ, izdaješ, a on se tebi daje. Za Ivana, Euharistija je kada ti služiš. Kada ti sebe daješ. Što je za mene Euharistija? Euharistija je otajstvo. Hrvatska riječ otajstvo znači da više se toga ne može reći nego što se može reći. Zato što jedna osoba je otajstvo. Osobu ne možeš objasniti. Osobu možeš prihvatiti. Možeš ljubiti, ali ne možeš ih objasniti. Svoje dijete, svoga muža, samoga sebe, ne možeš objasniti. Ne možeš rastaviti na proste faktore. Ne možeš analizirati svaki detalj. Ne možeš, ali možeš ljubiti. Pred otajstvom se možemo samo pokloniti. Otajstvo možemo samo prihvatiti. I kad ga prihvatiš, ono mijenja tebe. Ja kada jedem sendvič, svinjetinu, čevape, ribu i tako dalje, sve to se pretvara u mene. To postaje moj DNK. To postaje ja. Ali kad pojedem gospodina, kad pustim gospodina u sebe, ja se pretvaram u njega. Ja postajem dio njega. Zamislite, tvoj Bog te toliko voli da želi da ga jedeš. Jer on zna što nama treba. Nama treba hrana za život vječni. I evo hrane za život vječni.
Jedite, uzmite, jedite svi. Ovo je moje tijelo, za vas i za mnoge. Uzmite i pijte svi, ovo je moja krv, za vas i za mnoge. To se događa u svakoj crkvi, na svakoj Euharistiji. Bio taj svećenik star, mlad, pametan ili glup, grešan. Uvijek se događa tu, sa istom snagom. Snagom da mijenja tvoj život. Snagom da hrani tvoj život. Snagom da spasi tvoj život. Braćo, uskoro ćemo imati svetu misu. Uskoro ćemo biti svi oko ovog oltara. Svi oko ovog ambona. Gospodin će prvo govoriti. Govorit će neopćenito. Ne načelno. Govorit će tebi i tvome srcu. Imaš li uši? Imaš li srca? Imaš li duše? Otvori svoje srce. Neka napuni. Reći ti nešto. Ja u jednom trenutku kad sam ušao u Salezijance, imao sam malo problem sa svakodnevnom misom. Bilo je malo teško ići svaki dan na misu. Ne da mi je bilo teško fizički doći na misu. Mi je bilo teško da mi to ne postane navika. Nekako nisam imao gušt. Ono, previše sam se naučio. Znate koje dane ja najviše volim? Vazmeno trodnevlje. Kad petak i subotu nema mise. Ja za Uskrs sam tako gladan i želan Gospodina da jedva čekam. Jedva čekam. Dva dana nisam služio svetu misu. Nije bitno jel ti razumiješ, ne razumiješ. Svaćaš ili ne svaćaš. Dati se ili ne dati se. To se svejedno događa. Bog se svejedno daje. Zbog toga tebi je dovoljno jedna riječ, jedna misao, jedna pjesma, bilo što. Dovoljno je za tvoje spasenje. Do toga kad jedin ja svetom misu, ja kažem Bogu ovako. Bože, molim te samo jednu mrvicu. Evo, samo jednu mrvicu. To mi je danas dosta. Samo jednu mrvicu. Pitaj to na svetoj misi i to će se dogoditi. Ta mrvica kruha, ta mrvica tijela, bit će dovoljno. Bit će dovoljno. Kada slavimo svetu misu, svećenik, danas će biti kardinal, imate veliku čast, svaka čast, niste vi ni malo. Danas će biti kardinal, inače bilo koji svećenik. On slavi misu in persona Christi, u Kristovoj osobi. Njegove riječi, njegove geste su Kristove geste. Ali i mi slavimo, ne slave samo svećenici. I mi svi slavimo, svi vi slavite. Svi vi prikazujete. I vi postajete dio te posvećene zajednice. Braćo, znate kad smo mi crkva? Ma nekad smo u zgradi. Ma nekad smo na popisu stanovništva. Neka primamo svećenika u dom. Mi smo crkva, kada slavimo Euharistiju, kaže jedan teolog, Euharistija čini, crkva čini Euharistiju i Euharistija čini crkvu. Taj čin Euharistije od nas čini crkvu. Jer u trenutku Euharistije Bog je prisutan po riječi svojoj, po Duhu Svetomu, po svome tijelu i krvi. I mi smo jedno jedinstveno tijelo Kristovo. Znate li vi da kad slavimo Euharistiju, da tada nebeska crkva i zemaljska crkva su jedno. Svi naši pokojni, svi naši sveci, Blažena Djevica Marija, svi su u jednomu. Zbog toga, taj trenutak otajstva koje slavimo na ovom oltaru, koji ja ne razumijem ili vidim kako vidim, trenutak je duboke susreta sa Gospodinom. Duboki trenutak Euharistije. Neki ljudi misle, kaže jedan protestantski teolog, da zato što su došli u crkvu, da su zato ostvarili sve što trebali napraviti. Kaže on, to vam je kao da uđete u garažu i mislite da ste auto. Ja sam u garaži i mislim da sam Škoda. Mogu misliti koliko hoćeš, ali ja auto nisam. Doći fizički u crkvu od tebe ne čini spašenoga. Doći fizički u crkvu je jedan korak. Ali kad dođeš u crkvu, trebaš otvoriti svoje srce, trebaš sudjelovati, trebaš dati sebe, kako bi Gospodin mogao zajedno s tobom okrenuti ono što nije, da bude. Mislim da je vrijeme pri kraju, završit ću jednom slikom. A nije još jedan. 5 minuta. Hvala, čast moja veliko došla. Ok, dakle. Znate li u Sikstinskoj kapeli da Michelangelo crtao jako lijepe stvari? Između ostalog, kad dođete na sredinu pa dignete glavu gore,
možete vidjeti gospodina stvoritelja i Adama. Doduše, Adam je malo golišav, ali Bogu hvala. U jednom trenutku Adam diže prst prema svome stvoritelju i gospodin prst prema svome stvorenju. Jedna firma telefonska koja je propala, uzela to za svoj logo. Klincima kad kaže Nokia, on je razumio odmah. Kada milost i naša sloboda se susretnu, onda se događa čuda. Svaki puta kada milost i sloboda se susretnu, događa se čudo. Svaki puta. To je Euharistija. Dođite k meni svi koji ste umorni, ja ću vas odmoriti. Dođite svi koji ste gladni, ja ću vas nahraniti. I onda, kako završava misa, na jedan najljepši način. Hrvatska misa završava, misa je, idite u miru, svi kažemo, oh, Bogu hvala, jeli, umorili se, jeli, ne, to nije misao. Latinska misa završava, ite, misa est, idite, misa je, idite, misa je, ne ovdje, tamo, ajmo, vani, vani, u svoje ulice, u svoje stanove, u svoja naselja, u svoje krajeve. Tamo je misa, tamo je poslanje. Jer ti koji si se nahranio, ti koji si čuo riječ, sad si spreman da ideš i nosiš gospodina. Mi u tabernakolu, u svetohraništu, čuvamo hostije kako bi pričešivali bolesnike ili kako bi se mogli moliti. Ali postoji jedan drugi tabernakul, a to je tabernakul tvoga srca. Kada se ti pričestiš, kada gospodin uđe u tebe, ti nosiš Krista. Dok god mu vjeruješ, dok god ga želiš, on će tu i ostati. Kad ti izađeš iz ove crkve, ti si Kristofor. Ti si onaj koji Krista nosiš. To nije privilegija svećenika, časnih sestara ili redovnika. To je privilegija svakog kršćanina. Zato ja dolazim na svetu misu. Jer sam gladan, jer sam žedan, jer sam bolestan, jer sam potrebit, jer sam sebe ne mogu popraviti. Hvala ti, gospodine, što nas tako puno voliš. Hvala ti, gospodine, što osjećaš našu glad. Hvala ti, gospodine, što se nama daješ. Hvala ti, gospodine, što se nikad ne umaraš. Hvala ti, gospodine, što svaki dan možemo slaviti svetu Euharistiju. I hvala ti, gospodine, što crkva svaki dan slavi svetu Euharistiju, bio je prisutan ili ne. Žrtva se ponavlja i gospodin i dalje govori i daje se crkvi svojoj. Kako je lijepo biti kršćanin, kako je biti lijepo ljubljen, kako je lijepo kad te gospodin hrani i zna što ti treba. Amen.